je tema koja zavređuje pažnju svih nas i koja govori o tome koliko su u Crnoj Gori određene političke partije iskreno posvećene nekim strateškim, spoljnopolitičkim prioritetima i Pokret za promjene je od početka ukazivao na jednu zaista konfliktnu situaciju. Da ključni spoljnopolitički prioritet u vladi Crne Gore učlanjenje u NATO savez koji podrazumijeva ispunjenje čitavog niza uslova vodi Milan Roćen koji je u javnosti, u međunarodnoj zajednici prepoznat kao eksponent ruskih interesa. I ja molim ministarku odbrane da se izjasni o tome. Dakle, kako može da sjedi u vladi čije ključne temelje spoljne politike 9 godina vodi Milan Roćen kao ključni oponent NATO integracije u Crnoj Gori. Dakle, ta dvostruka igra Demokratske partije socijalista o tako važnom spoljno-političkom prioritetu dovela je do situacije da mi danas možemo ovdje da konstatujemo da nećemo dobiti pozivnicu u Velsu. Činjenica da je ova vlada kao jedan od svojih prioriteta spoljne politike definisala pregovore sa Evropskom unijom i dobijanje pozivnice za NATO, sada moramo da analiziramo gdje smo u evropskim integracijama. Evropska unija kaže da Demokratska partija socijalista kroz aferu Snimak nezakonitim, kriminalnim radnjama dobija većine na izborima u Crnoj Gori. Piše u izvještaju zadnjem o napretku, kolega Vukoviću, evo sad ću vam reći, još gore piše. U zadnjem izvještaju o napretku piše da organizovani kriminal u Crnoj Gori ima upliv u javni i privatni sektor. Znate li, kolega Vukoviću, šta to znači? Da mafija u Crnoj Gori vlada Crnom Gorom uz podršku Demokratske partije socijalista. Ja vas optužujem, kolege iz Demokratske partije socijalista, da vi niste Demokratska partija socijalista, nego političko krilo organizovanog kriminala. Da, vrlo ozbiljno, odgovorno i to vam je zaključak iz izvještaja Evropske komisije i nastavljam sada ovaj dio. Možete mi dozvoliti da završim svoju diskusiju kao poslanik u Crnogorskog parlamenta. Kolegi imaju pravo na komentar. Kaznenu repliku, vjerovatno. Ne, zašto kaznenu? Gospodine potpredsjedniče, u izvještaju Evropske komisije stoji sljedeća konstatacija, da je u Crnoj Gori evidentan uticaj organizovanog kriminala u javnom i privatnom sektoru. Hoćete li da kažete da citiranje izvještaja Evropske unije zaslužuje kaznenu repliku? Molim vas. Dakle, ja vam govorim o izvještaju Evropske unije, a sad nastavljam o stavu NATO-a. Kolega Mustafiću, sad vam nastavljam ukazujem i referišem na stavove NATO-a. Dakle, šta mislite vi? Da u sjedištu NATO-a sjede neznaveni, naivni ljudi, da ne znaju koja je poruka ako Milan Roćen vodi politiku spoljnu u Crnoj Gori? Koja je to poruka? Da ste privrženi NATO integracijama. Znači, ovaj akt koji danas raspravljamo je trebao mnogo ranije da dođe u ovaj parlament. Znači, mi smo zajedno sa Srbijom i sa Bosnom i Hercegovinom 2006. godine postali dio partnerstva za mir. NATO zastava se vijori u Beogradu od 2006. godine. Zašto nemamo kancelariju NATO saveza u Podgorici? Ko je blokirao tu inicijativu? Milan Roćen. Zbog svojih veza državnih, privatnih, obaveštajnih, bezbjednosnih sa ruskim faktorom. Šta vi mislite? Da je članstvo u NATO-u članstvo u nekoj estradnoj organizaciji? To je vojni savez. Tu ili ste saveznik ili ste neprijatelj. Tu nema dvostrukih igara. Prema tome, prisluškivanje ambasada zemalja NATO-a, netransformisane bezbjednosne službe, učešće sa ruskom mafijom u organizaciji transnacionalnih kartela organizovanog kriminala. Mislite li da su to reference da dobijete pozivnicu? Učešće i zadržavanje ruskih obaveštajnih struktura u vojnim strukturama, što je konstatovala naša Agencija za nacionalnu bezbjednost, nije preporuka da dobijete pozivnicu za NATO. Dakle, ta ideja da uzimate pare od Rusije, Rusija je jedina zemlja koja je podržala Đukanovićev projekat nezavisnosti.
Da vas podsjetim, 2006. protiv toga je bila i Evropska unija i Sjedinjene Američke Države. Znači, Rusija je zemlja s kojom je ova vlast razvijala složene, višeslojne, međudržavne odnose i na zadnjoj krivini, kada je neko iz Vašingtona rekao, ne možete da igrate dvostruku igru, ne možete da pare dobijate od Rusije, a političku podršku od NATO-a, šta je uradio Đukanović? Izdao, kao što je izdao sve u svojoj političkoj karijeri. I komunizam, i Miloševića, i Bulatovića, i saveznu državu, sve što je mogao da izda u cilju zaštite svoje neograničene vlasti, on je izdao. Izdao je sada i Rusiju. Ja nisam srećan zbog toga. Pokret za promjene je politička organizacija koja je mislila da Crna Gora treba da ispuni uslove da bude članica jedne asocijacije koja podrazumijeva demokratske države. Šta vi mislite da sa Lekićem, sa naoružanim Branislavom Lekićem, Skonika i Sisenom Gašijem, koji štiti vašu krađu izbora, mislite da takve države idu u NATO? Ne idu. Ne idu, kolege, ne idu, kolege. Ne idu, kolege. Dakle, svu saradničku mrežu Agencije za nacionalnu bezbjednost, sve kriminalce koji rade po nalogu DPS-a, stavili ste u funkciju vaše pobjede na izborima. I u Bijelom Polju, i u Podgorici, i u Pljevljima, i da vas je sramota zbog toga. I nećete dobiti pozivnicu za NATO, zato što Crna Gora, kolega Vukoviću, pogledajte okvirni sporazum. Pozivam vas da pogledate, kolega Vukoviću, kao legalista, pogledajte okvirni sporazum na osnovu kojeg smo mi ušli u partnerstvo za mir. Crna Gora se obavezuje da poštuje temeljna ljudska prava, da poštuje demokratiju. Je li vaša pobjeda na izborima demokratska, gospodine Vukoviću? Jesu li kriminalci koji služe Demokratskoj partiji socijalista, je li to demokratska zemlja? Dakle, vi nećete dobiti pozivnicu za NATO, zato što niste demokratska država, zato što ste imali paralelne veze sa Rusijom, zato što ste prevarili svakoga koga ste mogli da prevarite u međunarodnim odnosima. I zbog toga, želim da samo još minut vremena. Ne možete dobiti minut vremena, možete eventualno još 20 sekundi, izvolite. Ja sam predsjednik parlamentarne stranke koja je za NATO. Izvolite. Molim vas da mi date još minut vremena, jer sam bio ometan od kolega iz političke organizacije koja je političko krilo organizovanog kriminala u Crnoj Gori. I molim vas, sram tebe da bude i stid zbog svega što si radio u Crnoj Gori i što si obrukao državu Crnu Goru. Kolega Medojević. Što si obrukao Crnu Goru. Građani Crne Gore su slobodni ljudi. I doći je vrijeme kada ćete odgovarati za pritiske, ucjene i maltretiranje ovoga ojađenog i osiromašenog naroda. Nemojte se smeškati, doći će vrijeme da se promijeni odnos. Hvala vam. Ne, molim vas, dajte mi samo da zaključim moju diskusiju sa stavom. Dakle, Pokret za promjene kao politička partija koja zamišlja Crnu Goru kao pravnu, demokratsku, normalnu državu, koja kroz reforme treba da zasluži da bude dio Evropske unije i NATO integracija, a ne kroz špekulacije, kroz dnevne trikove, mi želimo da građani Crne Gore znaju da će Pokret za promjene biti za referendum, da se na referendumu izjasnimo o članstvu u NATO i sada pozivamo sve nadležne državne funkcionere i ministra odbrane, ukoliko ne dobijemo pozivnicu za NATO, da podnesu ostavke na čelu sa Milom Đukanovićem i sa ministrom odbrane, ne zato što mislimo da oni lično nešto tu doprinose, ali to je minimum odgovornosti. I prozivam sada predsjednika Skupštine, gospodina Krivokapića, koji je javno rekao da ukoliko ne dobijemo pozivnicu za NATO, da će to značiti preispitivanje koalicije sa Demokratskom partijom socijalista. Ja vam sada kažem da nećemo dobiti pozivnicu za NATO, zato što nismo reformisana ni demokratska država, zato što nemamo ispunjene standarde koji zahtijevaju NATO savez i zbog toga koristit ću ovaj trenutak da pozovem gospodina Krivokapića da u ovom trenutku pokaže istorijsku odgovornost. Napravimo vlast u Podgorici sa političkim organizacijama i političkim strukturama koje jesu demokratske i da pokrenemo proces promjena u Crnoj Gori. Izvinjavam se na prekročenju vremena, a ne zamjeram kolegama iz DPS-a, navikao sam na njihovo.